Dobar dan, dobrodošli u Nambudo dođe u prirodi. Pokazat ćemo vam 7 Nambudo energetskih vježbi za mobilizaciju tjelesne i mentalne energije. Hop. Hop, udah. I udah. I lijevo izdah. Udah, sredina. I desno izdah. Udah. I lijevo izdah. Udah, sredina. I desno izdah. I još 4 puta. Udah. I lijevo izdah. Udah. I desno izdah. Zadnja 2. Udah. I lijevo izdah. Udah. I desno izdah. I vraćamo u početni pogled. I završimo. Hop, udah. I gore noga. I u lijevo, hop. I udah. I udah. I udah. I udah. I još 4. Hop, udah. I udah. I udah. I izdah. Zadnji, udah. I hop. I završi. Hop. Hop. Udah. I izdah. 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 Još 4. Hop. Hop. Udah. I izdah. Hop. Hop. Udah. I izdah. Hop. Hop. Udah. I izdah. Hop. Hop. Zadnji, udah. I izdah. Hop. Hop. I završi. Hop. I opustiš. Udah. I lijevo izdah. I opustiš. Udah. I desno izdah.
I opustiš. Udah. I lijevo izdah. I opustiš. Udah. I desno izdah. I opustiš. I još 4. Hop, udah. I lijevo izdah. I opustiš. Udah. I desno izdah. I opustiš. Zadnja 2. Udah. I lijevo izdah. I opustiš. I zadnji udah. I desno izdah. I opustiš. Op. I završi. Op. Desno, op, udah. I izdah. Udah. I izdah. Udah. I izdah. Udah. I izdah. Još 4 puta. Udah. I izdah. Udah. I izdah. Udah. I izdah. Zadnji. Udah. I izdah. Hop. I završi. Hop. Udah. Hop. Masaža trbuha. Hop. Masaža bubrega. I izdah. Hop. Udah. I izdah. Hop. Udah. I izdah. Hop. Udah. I izdah. Još 4 puta. Hop. Udah. I izdah. Hop. Udah. I izdah. Zadnja 2. Hop. Udah. I izdah. Zadnji udah. Stisnemo trbuh. Hop. Masiramo bubrege. I izdah. Hop. I završi. Hvala vam što ste danas vježbali s nama u Nambudu dođu u prirodi. Vidimo se.